Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala javni poziv za program Moja prva plata. Zamena glavnog vrelovoda u ulici Miloša Velikog poboljšaće kvalitet daljinskog grejanja. Dečiji etnokamp u Guslama okupio stotinak učesnika. Seljački parti održan 13. put u Mokrinu. Gradski derbi pripao fudbalerima Kikinde. U utorak pretežno sunčano, temperatura do 28 stepeni. Poštovani gledaoci, počinje dnevnik televizije Kikinda. Ja sam Jelena Crnogorec, čuli ste najvažnije vesti. Nacionalna služba za zapošljavanje danas je raspisala javni poziv za realizaciju ovogodišnjeg programa podsticanja zapošljavanja mladih Moja prva plata. Za ovu godinu je planirano da se u program Moja prva plata uključi do 10.000 mladih starosti do 30 godina sa najmanje srednjim obrazovanjem i bez radnog iskustva. Program će se sprovoditi kod poslodavca u privatnom i javnom sektoru u trajanju od 9 meseci, a realizuje se bez zasnivanja radnog odnosa. Tokom trajanja programa Nacionalna služba za zapošljavanje na mesečnom nivou isplaćivaće mladima sa srednjim obrazovanjem novčanu naknadu u iznosu od 25.000 dinara, dok će mladima sa visokim obrazovanjem isplaćivati 30.000 dinara uz uplatu doprinosa za slučaj povrede na radu i profesionalne bolesti. Ovim programom daje se mogućnost mladima koji nemaju radno iskustvo da obave praksu na konkretnim poslovima kod poslodavca u cilju sticanja znanja, veština i kompetencija za rad, kako bi na taj način povećali svoje mogućnosti za zapošljavanje. Javni poziv za ovogodišnji program Moja prva plata i sve informacije o programu nalaze se na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje, kao i sajtu Moja prva plata. Program će biti realizovan kroz 4 faze. Prva faza je namenjena isključivo poslodavcima koji će od danas do 22. septembra moći da se prijave za učešće u programu na sajtu Moja prva plata. Druga faza je namenjena nezaposlenim licima koje će za učešće u programu imati priliku da se prijave od 3. do 31. oktobra takođe na sajtu. Treća faza odnosiće se na izbor kandidata od strane poslodavaca. Poslodavci će imati mogućnost da obave proces selekcije prijavljenih kandidata od samog početka njihovog prijavljivanja, a povezivanje kandidata će poslodavci iz privatnog sektora obaviti u periodu od 1. do 15. novembra, a poslodavci iz javnog sektora u periodu od 16. do 30. novembra. U roku od 15 dana od dana konačnog izbora kandidata na sajtu Moja prva plata biće objavljena lista oglašenih pozicija poslodavaca sa brojem odobrenih kandidata. Četvrta faza realizacije programa podrazumevaće potpisivanje trojnog ugovora između Nacionalne službe za zapošljavanje, poslodavca i izabranog kandidata i početak sprovođenja programa u roku od 15 dana od dana formiranja liste oglašenih pozicija poslodavaca sa brojem odobrenih kandidata. Javno preduzeće Srbijagas od 1. oktobra isporučeni prirodni gas umjesto u kubnim metrima obračunavaće u kilovat satima. Na službenoj internet stranici Srbijagas je obavestio da je dobijena saglasnost Agencije za energetiku, a izmene metodologije posljedica su promjene načina merenja isporučenog prirodnog gasa. Srbijagas se navodi da promjena u načinu iskazivanja cena prirodnog gasa za javno snabdevanje neće imati ekonomsko-finansijski efekte na visinu tarifa i prosječnih cena. Zamena glavnog magistralnog vrelovoda u ulici Miloša Velikog privodi se kraju, a ovaj posao biće završen do kraja avgusta. Radi se o ugradnji 220 metara glavnog voda kotlarnice Centar, koja snabdeva oko 70% korisnika toplane. Završetkom radova vrednih preko 30 miliona dinara biće rešen i jedan od najvećih problema u ovom delu grada, s obzirom na to da su se baš na toj deonici u prethodnim godinama dešavale brojne havarije. Remontni radovi počeli su u mikronaselju u blokovima C1, C i D. Toplana će u septembru u okviru plana i programa održavanja remontovati podstanice i kotlarnice. Gradonačelnik Nikola Lukač istakao je da će se zamenom glavnog vrelovoda u ulici Miloša Velikog u velikoj meri poboljšati grejanje uz znatno manje gubitke. Grad Kikinda i toplana će spremno dočekati jesen i zimu, rekao je Lukač. Javno preduzeće Toplana ima 3400 korisnika, a naplativost računa iznosi preko 95%. Toplana je trenutno na oko 80% ispunjenja plana, ostatak predviđenih radova biće završen u septembru, naveo je Dušan Marijanović, vršilac dužnosti direktora Toplane.
Akademsko društvo za negovanje muzike gusle domaćin je drugog po redu dečijeg etnokampa, u okviru kojeg se do petka održavaju brojne folklorne, muzičke, likovne, ali i kulinarske radionice, namijenjene deci uzrasta od 6 do 12 godina. Akademsko društvo za negovanje muzike gusle organizator je drugog po redu dečijeg etnokampa koji se održava sve do petka 26. avgusta. Tokom narednih dana stotinak mališana uzrasta od 6 do 12 godina učestvuje u brojnim folklornim, muzičkim, likovnim i radionicama kuvanja tradicionalnih jela Banata. Ja sam pravila proje i keksiće. A kako se to prave proje? Pa pravili smo, prvo smo spravili kazo, prvo smo umesili pa smo onda s rukama pravili. Mi smo sad na likovnoj radionici i pravimo maske od kartona i balona za učestvovanje u koncertima i sve tako. Danas smo radili likovnu sekciju, radili smo maske za koledare. Koledari su ljudi koji su terali zlo iz kuće i dolazili u goste da bi njima dali poklone. Koliko je to tebi bilo interesantno i inspirativno? Bilo mi je interesantno zato što smo pre par mjeseci isto radili koreografiju Leskovac i tu sam ja učestvovao sa mojim drugom, pa smo bili koledari, pa smo isto to radili kao što su pravi koledari radili. Poučeni prošlogodišnjem iskustvu, organizatori veruju da će se naši najmlađi sugrađani i ove godine lepo zabaviti, a pritom i naučiti nešto novo o tradiciji i nasljeđu severnog dela Banata. Tako da smo iste radionice ostavili kao prošle godine, to su radionice tradicionalne kuhinje, plesno-igračka radionica, pevačka radionica i likovna, to jest umetnička radionica. Deca kroz kamp prolaze, znači svaki dan se menjaju radionice, u petak nas očekuje jedno iznenađenje koje ćemo pripremiti u stvari roditeljima. I eto, kao što vidite, počelo je sjajno, deca se izuzetno zabavljaju, malo nas vreme ne služi, ali to će se popraviti u narednih par dana, verujem. Sve što gusle pokrenu postaje i ostaje nešto tradicionalno. A cilj kampa jeste najpre da mi omasovimo naše članstvo, a pored toga da se deca upoznaju eto sa tradicijom i kulturom naše kraja. Nije sve u folkloru, nije sve u igri, nije sve u pesmi. Ima nešto. Oni gledali su jutros film recimo o obrednim povorkama u našem kraju. Upravo to radimo u sali sa njima. Baš smo i radili neke povorke dodolske, koledarske. Da oni znači kroz tu praksu, kroz taj praktičan rad sa njima, mi u stvari njima prenesemo duh te tradicije kako je to bilo ranije. Ne samo da gledaju to na filmovima ili ti da slušaju u priči. Akademsko društvo za negovanje muzike gusle iz Kikinde je jedno od najstarijih muzičkih društava u Srba, koja je u kontinuitetu i pod nepromenjenim imenom radi od 1876. godine. Manifestacija Seljački partije održana je po 13. put na Vašarištu u Mokrinu sa ciljem da se prikaže kako je nekada izgledala zabava na severu Banata. Krunjenje kukuruza, pravljanje bunara od čokanja, trka u džakovima bile su samo neke od 10 disciplina zastupljenih u ovom nadmetanju koje je okupilo 52 ekipe. Pored dobre zabave, posjetioci su bili u prilici da se takmiče u pripremi najukusnije riblje čorbe, ali i da uživaju u drugim banatskim specijalitetima. Iz elektrodistribucije za sutra su najavljena isključenja struje u pojedinim ulicama u Kikindi. Zbog planiranih radova na elektromreži, u utorak 23. avgusta od 8 do 9 sati struju neće imati korisnici u ulici Đure Jakšića u Kikindi od Savete Kelije do Čanacke. Od 10 do 11 sati struje neće biti na Trgu srpskih dobrovoljaca od broja 2 do broja 20. Od 11 do 13 časova bez struje će biti potrošači u ulici Uglješe Terzina od Mihajla Pupina do Kosovske, Miloša Ostojina od Miloša Velikog do Kosovske, Kosovska od Uglješe Terzina do Miloša Ostojina i Velole Ribara od ulice Zmaja Jovine do ulice Miloša Ostojina, Vuka Karadžića od Zmaja Jovine do Njegoševe, Zmaja Jovina od Miloša Velikog do Mihajla Pupina, Vuka Karadžića, brojevi 12, 14, 20 i Uglješe Terzina od Vuka Karadžića do ulice Ive Lole Ribara. Od 11.30 do 12 sati i 30 minuta bez električne energije ostaće domaćinstva u Šabačkoj ulici, u Čanackoj od Šabačke do Cara Dušana, kao i u ulici Stevana Sremca od Šabačke do Dušana Vasiljeva.
U okviru letnjeg bioskopa sutra u dvorištu Narodne biblioteke Jovan Popović sa početkom od 20 sati biće prikazan dečiji animirani film Pčelica Maja. Ulazak se ne naplaćuje. Gradski derbi drugog kola Vojvođanske fudbalske lige Istok pripao je ekipi OFK Kikinde koja je na Vašarištu slavila nad svojim gradskim rivalom, ekipom Žaka, sa 1:0. Fudbaleri OFK Kikinde osvojili su gradski derbi utakmice drugog kola Vojvođanske fudbalske lige Istok, gde su na Vašarištu slavili nad svojim gradskim rivalom ekipom Žaka rezultatom 1:0. Utakmica je pred oko 400 gledalaca u potpunosti opravdala epitet derbija uz maksimalno zalaganje obe ekipe da bi u 95. minutu Petar Cvijanović iz OFK Kikinde izveo gol iz 16-terca i tako rešio pitanje pobednika vrlo neizvesnog susreta. Jako teška utakmica, borili smo se od prvog minuta, imali smo više šansi. Žak je bio dobar protivnik, čvrst. Mislim da smo pokazali ipak da smo bolja ekipa u gradu i da smo zasluženo pobedili. Eto, sreće je bilo da ja dam gol u 95. minuti. Čekali smo toliko i na kraju dočekali. Jevto Jarčević, trener OFK Kikinde, dodao je da je mnogo više očekivao od svoje ekipe, ali da se ipak, s druge strane, pobedi u zube ne gleda. Nismo se nadali ovoliko teškom razvoj situacije, ne u smislu da će Žak da spusti gard ili da mi dominiramo u toj meri, to ne, ali ipak smo mnogo više očekivali od moje ekipe, bolje protok lopte, malo veći broj fudbalskih stvari, nismo uspeli normalno i protivnik se pita, bili su dosta korektni, dobro su punili sredinu, bili su čvrsti, ali opet kažem, borili smo se do kraja, neka vrsta nagrade, ali nismo iz igre stvorili veliki broj prilika i to je za brigu, ali budite sigurni da radimo mnogo i da će taj rad doći na naplatu. Žuti mravi hrabro su se držali tokom cele utakmice i tako pokazali da posjeduju kvalitetan igrački kadar, da bi u samoj završnici ipak poklekli pred gradskim rivalom sa svega jednim golom razlike. Imali smo i mi šanse, svoje neke polušanse imali su i gosti, ali eto, u ovom gradskom derbiju su pobedili sa tim jednim golom prednosti koji je došao u tom 95. minutu, nesretnom, gde nismo uspeli da se snađemo, gde su se oni bolje snašli u 16-tercu, u toj gužvi, postigli pogodak i mi se okrećemo sljedećoj utakmici. Idemo da damo svoj maksimum, naravno ekipi Kikinde želim sreću u nastavku prvenstva. Opet je to ekipa koja zaslužuje da bude u gornjem delu tabele. Naš cilj je da se zadržimo tu u ovoj ligi i mi ćemo pružiti svoj maksimum. Sloboda iz Novih Kozaraca bila je ubedljiva na svom terenu gde je i savladala ekipu Jedinstvo Stević iz Kačareva sa 7-2. U listu strelaca dva puta se upisao Nikola Galić, baš kao i njegov saigrač Nemanja Kovačević, dok su još jednom precizni bili i Nemanja Vrbački, Đuro Popović i Vojislav Stanaćev za konačan rezultat. Velikoselska Kozara, s druge strane, poražena je u Idvoru od domaćeg Poleta sa 1-0. Ekipa Crvene zvezde iz Ruskog sela na samom početku šampionata postigla je maksimalan učinak savladavši domaće Jedinstvo u Vlajkovcu sa 3-1. U ovom meču golove su postigli Milan Vojvodić, Nemanja Strajnić i Stefan Kockar. U narednom trećem kolu Vojvođanske fudbalske lige Istok, koja se igra za vikend, fudbaleri OFK Kikinde ugostiće na svom terenu ekipu Jedinstva iz Vlajkovca, Ruskoselska Crvena zvezda dočekaće Radnički iz Kovina, dok nas i predstojećeg vikenda očekuje zanimljiv komšijski derbi, kada će se na stadionu u Banatskom Velikom selu sastati domaća Kozara sa ekipom Slobode iz Novih Kozaraca. Ilija Domazet, takmičar atletskog kluba Partizan iz Kikinde, osvojio je prvo mesto u trci na 60 metara i treće u disciplini bacanja vorteksa na prvenstvu Vojvodine za pionire koje je proteklog vikenda održano u Sremskoj Mitrovici. U Srbiji je utorak umereno do pretežno oblačno, povremeno sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Biće uslova i za obilnije pljuskove. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna jutarnja temperatura od 11 do 19, maksimalna dnevna od 15 do 27 stepeni. U Vojvodini utorak umereno do pretežno oblačno, povremeno sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom.
Biće uslova i za obilnije pljuskove. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna jutarnja temperatura od 17 do 19, maksimalna dnevna do 28 stepeni. U Kikindi utorak pretežno sunčano, duvaće slab vetar, minimalna temperatura 18, maksimalna dnevna 28 stepeni. Pogledajte kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Posle vremenske prognoze stigli smo do kraja dnevnika televizije Kikinda. Hvala vam na pažnji kao i na ukazanom poverenju. Doviđenja.